zatvora. Staničić i Simatović su osuđeni, a zatvorske kazne iz prvostepene presude povećane. Ukida kaznu zatvora u trajanju od 12 godina, izrečenu Stanišiću i izriče mu kaznu u trajanju 15 godina. Ukida kaznu 12 godina Simatoviću i izriče mu kaznu od 15 godina. Vijeće je odbilo sve žalbe odbrane šefova državne bezbjednosti Srbije. Djelomično je uvažena žalba tužilaštva, pa su Simatović i Stanišić proglašeni krivima za udruženi zločinački poduhvat. Cilj UZP-a bilo je trajno uklanjanje većine nesrpskog stanovništva iz dijelova Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Utvrđeno je da su Stanišić i Simatović dijelili namjeru da ostvari taj cilj. Jedan od ključnih elemenata za dokazivanje krivice za UZP su isplate državne bezbjednosti Srpskoj dobrovoljačkoj gardi. Nakon pregleda spisa, vijeće zaključuje da nema sumnje da je od decembra 1994. cijele 95. a pogotovo u vrijeme ubistava u Sanskom mostu, državna bezbjednost plaćala vodstvo Srpske dobrovoljačke garde, pripadnike garde. Vijeće zaključuje da nema sumnje da su Stanišić i Simatović zajedno odgovorni za te isplate u vrijeme ubistava u Sanskom mostu i da su tim isplatama značajno doprinijeli ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja. Prvostepeno su bili osuđeni samo za pomaganje zločina u Bosanskom Šamcu. Pravosnažno je utvrđeno da su kao pripadnici UZP-a krivi i za zločine srpskih snaga, ubijeljeni Zvorniku, Sanskom mostu, Doboju te streljanje 6 dječaka i muškaraca, žrtava genocida u Srebrenici, u Trnovu. Krivi su i za ubistvo u Daljskoj planini u Hrvatskoj. Glavni tužitelj mehanizma pozdravio je presudu. Ovo je posljednja presuda u Hagu. Ona je još jednom pokazala da u Bosni i Hercegovini nije bio građanski rat, već međunarodni oružani sukob. Još jednom je utvrđeno da su politička rukovodstva susjednih zemalja, u ovom slučaju iz Beograda, bila uključena u planiranje kampanja etničkog čišćenja velikih razmjera. Žrtve zločina zadovoljne su činjenicom da presuda sudski potvrđuje ulogu Srbije u zločinima. Ovaj sud ne presuđuje države, ne presuđuje narode, već pojedince, ali znamo koji su oni funkciju obnašali i znamo koje su jedince slali i obučavali za ona djela koja su počinjena. To je ključna stvar u samoj ovoj presudi. Bio je ovo jedan od najdugotrajnijih procesa. Pravosnažna presuda u ponovljenom suđenju uslijedila je 20 godina nakon hapšenja i prve optužnice. Pravosnažnom presudom Stanišiću i Simatoviću praktično završava rad mehanizma kao pravnog nasljednika Haškog tribunala na predmetima ratnih zločina u bivšoj Jugoslaviji. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Haga.